U okviru poziva Evropski instrumenti za ljudska prava i demokratiju 2018. i 2019. godine podržani su projekti koji su namenjeni najugroženijim grupama. Danas smo podelili 9 grantova programa Evropske unije, takozvanog Evropski instrumenti za ljudska prava i demokratiju 2018. godine i 2019. godine u iznosu od 2 miliona eura. To su dobilo je to 9 organizacija sa njihovim partnerima. Ti projekti su namijenjeni najugroženijim grupama koje ne mogu ili imaju probleme sa ostvarivanjem svojih osnovnih ljudskih prava. Vladina kancelarija za saradnju sa civilnim društvom učestvuje u kofinansiranju projekata. Naša kancelarija se izuzetno zalaže za saradnju između organizacija civilnog društva i organa državne uprave i smatramo da je jedino dijalog onaj pravi put koji može unaprediti stanje ljudskih prava u našoj zemlji. S druge strane, organizacije civilnog društva daju značajan doprinos na taj način što učestvuju u zakonodavnom procesu, odnosno utiču na donošenje odluka. Ove godine finansiramo projekte u ukupnom iznosu od 4,5 miliona dinara. Projekat Foruma žena Prijepolja, unapređenje demokratskog društva kroz osnaživanje kapaciteta ženskih nevladinih organizacija i građana i građanki, je podržan od strane delegacije Evropske unije u Srbiji. Forum žena Prijepolja je dobio projekat za osnaživanje žena za učešće u lokalnim zajednicama. One su isključene u svojim mjesnim zajednicama, nema ih u savjetima, nema ih na zborovima građana i građanki, a imaju sasvim posebne potrebe od muškaraca i treba ih aktivirati i uključiti. To je jedan samo deo na kom ćemo raditi, a drugi je osnaživanje ženskih organizacija na prostoru jugozapadne Srbije. Predvidjeli smo da radimo sa 5 nevladinih organizacija, ženskih nevladinih organizacija iz Prijepolja, Užica, Kraljeva, Priboja i Nove Varoši. Udruženje Forum žena Prijepolja projekat će realizovati u narednih 18 meseci.